Kroz lokalni plan akcije za decu Pirota ove godine biće finansirano 18 od 22 prijavljena projekta. Naš projekat se zove Podignimo svest za čisti svet. Naravno, reč je o ekologiji. Želimo da upravo podignemo svest među decom osnovnoškolskog uzrasta, koliko je važno da brinu o životnoj sredini i koliko je važno da se uopšte bave ovom temom. I kroz ovaj projekat želimo da kroz neke radionice, kroz upravo priču o značaju o ovoj temi, na neki način uključimo decu da u što većem broju se interesuju, bave se ovom temom, rade likovne radove na temu ekologije i na kraju ćemo naravno i birati najbolje radove i podeliti nagrade najuspešnijim učesnicima. To je projekat Pogled u dvorište koji realizujemo Bojana Nikolić, Jelena Veljković-Mekić, Emilija Popović i ja, osmišljena kao radionice, dramske radionice u dvorištu, zapravo negde artikulišemo neki drugačiji prostor, širimo prostor igre na ono što jeste dvorište vrtića, ono što se, ja mislim, i najmanje koristi u radu sa decom, tako da je usklađeno i sa novim osnovama programa. Dramske radionice, igra u prostoru, istraživanje materijala, istraživanje svetlosti, senke u nekakvom prirodnom okruženju. Iz gradske uprave ističu da je reč o odličnim projektima prilagođenim aktuelnom trenutku. Svi projekti su dobro odrađeni u skladu sa postojećom aktuelnom situacijom što se tiče, nažalost, i korone, tako da verujem da ćete imati uspešnu realizaciju koju ćemo zajedno propratiti. Za realizaciju ovih projekata iz gradskog budžeta izdvojeno je 2,5 miliona dinara. U periodu 2006. do 2020. godine ukupan broj podržanih projekata za realizaciju LPA za decu Pirota 267 projekata, da je po nekim našim procenama bilo preko 400 nosioca projekata koji su angažovani na realizaciji podržanih projekata, da je angažovano na 1000 dece koje su učestvovali na različite načine i nastavnog osoblja, vaspitača, stručnjaka iz raznih i drugih oblasti koji su učestvovali u realizaciji svih ovih aktivnosti. Grad Pirot sa 2,6 miliona pomaže parove koji su u postupku vantelesne oplodnje. Za lečenje deca uzrasta do 18 godina koje nije obuhvaćeno sistemom zdravstvene zaštite izdvojeno je 1,6 miliona dinara. Za pomoć deci bez roditeljskog staranja 540 hiljada dinara. Istakao je Vasić i dodao da su ovo samo neke od mera pomoći deci i porodicama Pirota.